prijatelj emisije Dunav osiguranje. Kompanija Dunav osiguranje učešćem na 88. Međunarodnom sajmu poljoprivrede u Novom Sadu i ove godine je deo najznačajnijeg agrobiznis događaja koji je okupio veliki broj poljoprivrednika iz cele Evrope. Ono što je važno da zaista želimo našim osiguranicima da kažemo i pokažemo da je osiguranje poljoprivrede izuzetno važno, posebno u poslednje vreme gde se klimatske promene menjaju iz godine u godinu i gde je sve više i više elementarnih nepogoda. Štand kompanije Dunav osiguranje tom prilikom posetila i delegacija republičke i pokrajinske vlade, te je u ovom susretu istaknuta podrška kompanije kako građanima Srbije i poljoprivrednim proizvođačima, tako i državnim institucijama naše zemlje. Vlada Republike Srbije, Ministarstvo poljoprivrede iz godine u godinu povećava subvencije za osiguranje i to je vrlo važno. Znači, minimalne subvencije su 40%, a maksimalne subvencije u određenim okruzima gde su veoma česte vremenske nepogode su čak do 70%. Našim osiguranicima se čak 70% premije osiguranja vraća na kompletno plaćenu premiju. U sklopu učešća na Novosadskom sajmu poljoprivrede u sredu 22. septembra u Kongresnom centru sajma, kompanija Dunav osiguranje održala je konferenciju Vreme je za sigurnu poljoprivredu. Uz prisustvo velikog broja predstavnika struke, državnih institucija i poljoprivrednika, razgovaralo se na temu učestalih rizika i šteta u poljoprivrednoj proizvodnji, kao i trendovima osiguranja u domenu poljoprivrede. Predstavnik kompanije Dunav osiguranje Miodrag Mladenović govorio je o iskustvima osiguranja u našoj zemlji u odnosu na države članice Evropske unije. Kako je istakao, svega 12-15% ukupno obradivih površina u Srbiji je osigurano, dok kada je reč o privatnim gazdinstvima, taj broj iznosi 3%. Srbija raspolaže sa preko 1.700.000 hektara, od čega je osigurano 12-15%, dok je u kompaniji Dunav osiguranje taj procenat od 32-35% ukupno osiguranih površina. Ovako nizak procenat osiguranih površina razlog je zašto i pored subvencija države potrebno graditi poverenje u osiguravajuće kuće i podizati svest o važnosti osiguranja. Pričom o uspešnom nastupu kompanije Dunav osiguranje na Novosadskom sajmu poljoprivrede, počeli smo večerašnju emisiju Resurs. O još jednom uspešnom preduzeću i u nastavku. Prošle nedelje, prilikom obilaska Čačka, ministarka za zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Darija Kisić-Tepavčević, posetila je preduzeće Uspon koje na tržištu uspešno posluje duže od dve decenije. U okviru ove grupacije zaposleno je 85 radnika, a primer su firme koja godinama u svom poslovanju kroz mere aktivne politike pruža priliku mladim ljudima da steknu iskustvo i znanje. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević prilikom obilaska Čačka posetila je preduzeće Uspon koje posluje duže od dve decenije. U okviru ove grupacije zaposlene 85 radnika, primjer su firme koje godinama u svom poslovanju kroz mere aktivne politike pruža priliku mladim ljudima da steknu neophodno iskustvo. Sve mere aktivne politike zapošljavanja mislim da su pre svega dobre za kandidate, ali s druge strane su bitne i dobre i za poslodavce. Izuzetno smo ponosni da ovi mladi ljudi, osim što su dobili praktično šansu da po prvi put zasnuju svoj odnos ili da nastave radni odnos u ovako uspešnom preduzeću, su i nakon uspešne prakse nastavili radni odnos. Preduzeće Uspon od osnivanja do danas gradi poslovni moto firme u znaku visokog kvaliteta i pouzdanosti proizvoda sa konkurentnom cenom. Za posljednjih nekoliko godina kroz našu saradnju ovde uputili preko 20 lica i ono što je posebno važno, najveći broj tih lica je i dalje zaposlen, dakle ovaj poslodavac
kada koristi naše programe, ne koristi samo do onog trenutka dok postoji obaveza prema Nacionalnoj službi za zapošljavanje, nego zapravo dobro selektuje. U okviru programa Moja prva plata, a kroz novi ciklus od sutra mladi do 30 godina starosti koji žele da steknu neophodna znanja u preduzeću Uspon mogu da se prijave, a dobra praksa pokazuje da kandidati koji ovde steknu iskustvo uglavnom i ostaju deo tima. U poseti Čačku, ministarka za zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, profesor dr. Darija Kisić-Tepavčević i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje, Zoran Martinović, prisustvovali su dodeli odluka o subvencijama za samozapošljavanje nezaposlenih lica. U ovoj godini u mere aktivne politike zapošljavanja uključeno je više od 12.000 lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, među kojima su i osobe sa invaliditetom. U Čačku su zaključeni ugovori o subvencijama za samozapošljavanje za 31 nezaposleno lice sa evidencije. Subvencije u iznosu od 250.000 dinara dobila je 29 nezaposlenih osoba i po dve od 270.000 dinara za osobe sa invaliditetom. U Stalnoj skupštini grada Čačka organizovana je svečana dodela odluka nezaposlenim licima, ovogodišnjim korisnicima subvencija za samozapošljavanje, koje su prisustvovali ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović, a budućim preduzetnicima se obratio gradonačelnik Čačka Milan Todorović. Dodeli smo danas ugovore za 31 lice za meru samozapošljavanja. Dakle, danas smo osnažili i dali vetar u leđa nekim novim privrednicima, mladim ljudima iz različitih oblasti delovanja, ukupno 7.900.000 dinara za ovu meru zapošljavanja, od čega je grad Čačak izdvojio 4.000.000 dinara i resorno ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja preko Nacionalne službe za zapošljavanje 3.900.000 dinara. 29 lica je iznos od 250.000 dinara danas ugovorilo. I posebno sam ponosan na dva lica, to su osobe sa invaliditetom u iznosu od 270.000 dinara. Kreću svojim putem, svojim, nadam se, uspešnim, ubeđen sam, uspešnim poslovanjem, a ono što je grad Čačak u poslednjih 5 godina učinio za svoje sugrađane, za sve one koji imaju snage, energije, želje i volje da se otisnu u privatnom posao, u privatan biznis, je preko 2 miliona evra. 237 miliona dinara smo izdvojili kroz razne aktivne politike zapošljavanja. Pored samozapošljavanja, tu je i zapošljavanje, stručna praksa, javni radovi. Ono što činimo i u buduće, činit ćemo i u buduće, jeste još više novca, još više mogućnosti mladim ljudima, ali svim ostalima koji žele da se bave svojim poslom, ali i onima, naravno, koji žele da zapošljavaju druge kompanije, da stiču nova znanja kroz stručnu praksu, da taj novac bude i veći i da bude naravno dostupniji svim sugrađanima. Također sam izrazio veliku zahvalnost i ministarki Kisić-Tepavčević u razgovoru pre ove svečane dodele na sve onome što je učinila za kratko vreme za naš grad. Pre svega mislim na ogroman novac koji je iz ministarstva izdvojen za zaposlene radnike u fabrici reznog alata za socijalni program, zaista veliko hvala, ali za sve one aktivnosti koje ministarstvo čini i za naš centar za socijalni rad i za sve ostale ustanove u gradu Čačku koji su u ingerenciji ovog ministarstva. Mi smo pre 5 godina imali skoro 11.000 nezaposlenih na našoj nacionalnoj službi za zapošljavanje u Čačku, danas smo na 5.219 lica, samo od početka ove godine do današnjeg dana 10% je manje nezaposlenih nego u istom periodu prošle godine. U ovo vreme korone i ove velike pošasti koja je zadesila ceo svet, od tog broja, što me posebno raduje, 3% su muškarci i 7% su žene. Na našoj nacionalnoj službi od 5.219 lica 58% su dame. Dakle, veći fokus u narednim godinama sigurno ćemo posvetiti i ranjivim grupama, ali i zapošljavanju žena. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović rekao je da gradovi i opštine sve više imaju sluha za sprovođenje mera aktivne politike zapošljavanja, a da je Čačak jedan od onih koji u svojim lokalnim politikama kao prioritet prepoznaju politiku zapošljavanja.
Ja ovom prilikom želim da svakako još jednom podvučem značajnu ulogu grada Čačka u prepoznavanju prioriteta u politici zapošljavanja, imajući u vidu da godinama zaista je među lokalnim samoupravama koja izdvaja najviše novca iz svog budžeta za realizaciju lokalnog akcionog plana. Konkretno kada govorimo o današnjem događaju, posebno je zadovoljstvo što su mladi ljudi koji se nalaze na evidenciji i svi drugi, dakle, koji se nalaze na evidenciji nezaposlenih na neki način subvencijama države i lokalne samouprave ohrabreni da započnu sopstveni biznis uz, dakle, sredstva od 250.000 i odnosno 270.000 za osobe sa invaliditetom, i širom Srbije imamo veliko interesovanje, tako da smo do sada uključili oko 3.000 nezaposlenih lica u programe samozapošljavanja, od čega je 116 osoba sa invaliditetom, a preko 200 lica romske nacionalnosti. Kada govorimo generalno o podsticajima koje nudi Nacionalna služba za zapošljavanje, da istaknem samo podatak da je do sada u gradu Čačku uključeno, odnosno u filijali Čačka od Moravičkom okrugu, uključeno oko 260 lica u razne finansijske podsticaje, za što je izdvojeno iz republičkog budžeta preko 61 milion dinara. Do kraja godine će to svakako biti veći obuhvat lica i veća finansijska izdvajanja. Ministarka Kisić-Tepavčević istakla je da Čačak primjer dobre prakse kada je u pitanju primjena mera aktivne politike zapošljavanja, budući da je Čačak u posljednjih 15 godina za realizaciju ovih mera izdvojio 422 miliona dinara. Grad Čačak je primjer kako se treba ulagati u svoj grad i sprovoditi sve aktivnosti koje će omogućiti stanovništvu da živi bolje, a to je prevashodno obezbeđivanje radnih mesta i mogućnosti za različite privredne aktivnosti. Danas smo imali priliku da dodelimo ugovore za 31 Čačanina koji se danas pridružio svetu preduzetništva, i ja im želim svima da uspešno posluju i da naredne godine budu i uspešni poslodavci koji će dalje pomagati da se razvija privreda u svojoj zemlji. Takođe, indikatori u gradu Čačku jako dobro pokazuju sve aktivnosti koje su sprovođene u prethodnom vremenskom periodu. Naime, u prethodnih 15 godina u mere aktivne politike zapošljavanja grad Čačak je izdvojio 422 miliona dinara, pri čemu je jako bitno istaći da je više od polovine ovog novca dato u poslednjih 5 godina, i nadamo se, a imajući u vidu kakve su i planovi i projekcije menadžmenta grada, vidimo da se planira da to bude još više u narednom vremenskom periodu. Kakvi su uslovi na tržištu rada, najbolje pokazuje u pokazatelji da, naime, u ovom momentu da je za 5% manja nezaposlenost u odnosu na isti period prethodne godine kada je u pitanju filijala grada Čačka za čitav Moravički okrug, a kada je u pitanju zapošljavanje lica koje se nalaze na evidenciji nezaposlenih, veća je stopa zaposlenosti za 9% u odnosu na isti period prethodne godine. Nadamo se da će svi delovi naše zemlje imati ovakve indikatore i ovakav trend porasta, a ja bih još jednom iskoristila priliku da čestitam preduzetnicima koji su danas stupili u ovaj svet privrede i da im svima želim uspešan rad. Grad Čačak i Nacionalna služba za zapošljavanje su ove godine potpisali sporazum na osnovu kog su definisali lokalni akcioni plan zapošljavanja za 2021. godinu, a u skladu sa kojim su udružili finansijska sredstva za samozapošljavanje 31 nezaposlenog lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Jedan od nezaposlenih kome je odobrena subvencija je i Vlade Đukanović. Danas sam potpisao ugovor za podsticaj samozapošljavanja, za otvaranje mašinske radionice u iznosu 250.000. To ću koristiti za nabavku alata, za proširivanje svojih planova u biznisu. Još jednom bih hteo se zahvalim gradskoj upravi koja nam je omogućila samozapošljavanje i da sami izrazimo svoje ideje u našem biznisu jednostavno. To je to. To je prvi put, tek počinješ? Da, ovo je moj početak. Ja sam pre toga radio u jednoj firmi gde sam
jednostavno naučio svoj zanat, rešio sam se, oprobam sam u svome i to je to. Pa naravno, za sada sam sam, a u buduće, Bože zdravlja, bit će još. Pre glavnog događaja dodala odluka, gradonačelnik Čačka je u svom kabinetu održao sastanak sa ministarkom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darijom Kisić-Tepavčević, direktorom Nacionalne službe za zapošljavanje, predsednicom Lokalnog saveta za zapošljavanje i drugim gradskim zvaničnicima. Nacionalna služba za zapošljavanje već drugu godinu za redom realizuje i program Moja prva plata. Ovaj program namenjen je društveno odgovornim poslodavcima koji su spremni da daju šansu mladim ljudima da steknu svoja prva radna iskustva, osposobljavajući ih za rad na konkretnim poslovima. U periodu od 20. avgusta do 23. septembra u prvoj fazi realizacije ovog programa zainteresovani poslodavci iskazali su svoje potrebe i radne pozicije na koje mogu da konkurišu mladi ljudi do 30 godina bez radnog iskustva. Od 1. oktobra počela je i prijava kandidata na portalu Moja prva plata. Nacionalna služba za zapošljavanje drugu godinu za redom realizuje program Moja prva plata, namenjen društveno odgovornim poslodavcima koji su spremni da daju šansu mladim ljudima da steknu svoja prva radna iskustva, osposobljavajući ih za samostalan rad na konkretnim poslovima. U periodu od 20. avgusta do 23. septembra, u prvoj fazi realizacije programa, zainteresovani poslodavci iskazali su svoje potrebe i radne pozicije na koje mogu da konkurišu mladi do 30 godina bez radnog iskustva. Na području koje pokriva filijala Užice Nacionalne službe za zapošljavanje, na ovogodišnji konkurs Moja prva plata sa iskazanim potrebama za zapošljavanje prijavilo se 190 poslodavaca. Kroz te prijave su iskazali nekih 331 poziciju i za te pozicije su negdje definisali da bi mogli da osposobe negdje oko 445 nezaposlenih lica sa evidencije. Kada pogledamo strukturu tih podnetih prijava, 87% tih prijava su prijave iz privatnog sektora, što je negdje i logično, pošto će i privatni sektori imati prednost prilikom odluke o finansiranju samih programa. Kada je u pitanju nivo obrazovanja, 75% prijavljenih potreba se odnose na srednji nivo obrazovanja, a 25% na visoki. To interesovanje za srednji nivo obrazovanja je očekivano, pogotovo kada imamo situaciju realno na tržištu rada da određenih profila sa srednjim nivom obrazovanja nema dovoljno, da poslodavci njih traže i da je ovo jedan od načina da ako se prijavi dovoljan broj kandidata, da ih osposobe za konkretne poslove, što je sama svrha ovog programa, i na taj način reše pitanje svojih kadrova s jedne strane, a s druge strane da nezaposlena lica reše pitanje svog zaposlenja. U drugoj, od ukupno 4 faze ovog programa, nezaposlena lica koja ispunjavaju uslove ovog javnog poziva mogu da se registruju na portalu e-uprava i prijave za otvorene radne pozicije na portalu Moja prva plata. Ono što sledi sada, znači od 1. oktobra, već od petka, nezaposlena lica koja ispunjavaju ove uslove, koje sam naveo, znači mlađi od 30 godina, bez radnog iskustva u svom nivou obrazovanja, bi trebali da se registruju na portalu e-uprave, da kreiraju svoj korisnički nalog i od 1. oktobra će moći na portalu Moja prva plata da se prijave za program. Ono što je bitno kod ovih godina, kad kažemo, pričamo o tih 30 godina, znači svi oni koji u momentu prijavljivanja na portal Moja prva plata budu imali manje od 30 godina, moći da se uključe u program, iako će program krenuti u decembru, znači to nije, znači onaj ko puni 30 godina 15. oktobra, ako se prijavi do 14. oktobra, moće da se uključi u program koji počinje 15. decembra. Znači oni sad, već sad mogu da kreiraju svoje korisničke naloge na e-upravi, a od 1. oktobra do kraja oktobra će moći da vide sve iskazane potrebe prema svom nivou obrazovanja na teritoriji Republike Srbije, mogu izabrati mesto rada i da pogledaju da li je to Užice, da li je to Požega, Arilje, Beograd, i na osnovu tih iskazanih potreba da se prijave na određene pozicije. Od 1. novembra do 15. novembra poslodavci će moći da sagledaju sve prijavljene kandidate, da obave sa njima razgovore, da vide njihove CV-e i da izvrše, da kažemo, taj nekakav prvi izbor. Znači, to uparivanje potreba između, znači, prijavljenih potreba i interesovanja kandidata će se obaviti u novembru, već u decembru nam sleduje potpisivanje ugovora i u decembru bi trebao da počne program za realizaciju.
Javni poziv za program Moja prva plata inače raspisan je prvi put prošle godine i u decembru 2020. potpisani su i prvi ugovori. Već u ovom momentu imamo nekakvu sliku realizacije prošlogodišnjeg programa, mada Nacionalna služba efekte programa gleda na 6 mjeseci po završetku mere. Ovde, u ovom slučaju program Moja prva plata se upravo ovih dana u septembru najvećim delom završio. Imamo nekih 5 do 6 ugovora koji su kasnije počeli zbog korone situacije, ali ono što je sad trenutno stanje da od tih 199 potpisanih ugovora, da je negde 80 lica u radnom odnosu u ovom momentu. Od tih 80, 62 lica su kod onih poslodavaca kod kojih su obavljali program Moja prva plata. Znači, odmah po završetku programa ta lica su zasnovala radni odnos. Ali kažem, ovo je prva informacija i nije adekvatna, pošto te efekte gledamo i tako da ćemo tek negde u martu mesecu imati pravu sliku efekata programa Moja prva plata iz protekle godine. Program Moja prva plata traje 9 mjeseci. Tokom tog perioda Nacionalna služba za zapošljavanje isplaćuje mjesečnu novčanu naknadu od 22.000 dinara mladima sa srednjim obrazovanjem, odnosno 26.000 dinara mladima sa visokim obrazovanjem, kao i doprinose za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Pravo da konkurišu imaju mladi do 30 godina sa srednjim i visokim obrazovanjem koji nemaju radno iskustvo ili najviše 6 mjeseci radnog iskustva na poslovima u okviru nivoa obrazovanja sa kojim konkurišu. Uslov je i da zainteresovani kandidati u trenutku zaključenja ugovora moraju da se nalaze na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje. U Čačku je predstavljeni projekat ponovo snažna i važna, a govorilo se o unapređenju položaja žena na tržištu rada u oblasti zapošljavanja u gradu na Moravi. Ovaj projekat realizuju udruženje Laris u partnerstvu sa udruženjima Evgenije iz Ježevice i Putokaz iz Kragujevca, a cilj je da se žene iz ranjivih grupa ekonomski osnaže. Projekat Ponovo snažna i važna pokrenut je u Moravičkom i Šumadijskom okrugu, kako bi se poboljšao položaj žena na tržištu rada urbanim i ruralnim područjima. Naime, važno je da se preduzmu aktivnosti na unapređenju znanja i veština nezaposlenih žena kako bi se one osnažile da započnu sopstveni biznis. Ovakvi projekti puno znače ženama na selu, jer na neki način kroz ove radionice one se edukuju i obrazuju i stiču znanja kako sutra samostalno da krenu neki svoj mali ili veliki privatan biznis koji se tiče njihovog gazdinstva, odnosno da kroz ove projekte, kroz pisanje biznis plana, učestvovanje i na drugim konkursima ostvare sredstva kako bi mogle da prošire svoju poljoprivrednu proizvodnju, da ono što proizvode u svom domaćinstvu pretvore u gotove proizvode, da u stvari ono sve što one rade sad mogu lakše i kvalitetnije i bolje da iznesu na tržište. Tako da ćemo kroz ovaj projekat govoriti i o komunikaciji i o prepoznavanju rizika i o inovativnosti i kreativnosti, što je jako bitno da to žene prepoznaju kroz sebi i sve ostale grupe koje budu konkurisale na ovom projektu. I na kraju, naravno, to je pisanje biznis plana, jer kroz taj biznis plan one će pre svega prepoznati svoje ideje, prepoznati svoje snage, ali i svoje slabosti na kojima treba poraditi, dodati to jedno, da kažem, samopoštovanje i da se ohrabre. Ono što je jako bitno je u ovakvim projektima, mi ih upravo ohrabrujemo da krenu dalje i da krenu sopstvenim vodama, da od nikog ne zavise. Statistički podaci ukazuju da su žene najbrojnija ranjiva grupa na tržištu rada Republike Srbije. Osnovni cilj ovog projekta je ekonomsko osnaživanje žena i mi ćemo obuhvatiti negdje otprilike oko 200 žena kroz različite videove aktivnosti, a to su znači neke edukativne radionice kroz koje će one proći, individualno savjetovanje i također ono što je jako bitno, to su ta neka podsticajna sredstva, odnosno kupovina, nabavka opreme za početak posla. Znači, to je jedan ciklus koji će oni proći posle obuka, imaće pravo da apliciraju za sredstva koja neće biti u novcu, već u kupovini opreme. Stopa zaposlenosti žene je 42%, a muškaraca 58%.
Ono što je jako važno, to je da mi sada na tržištu rada imamo 5.219 nezaposlenih lica i da od tog broja 58% jesu žene. Ono što me ohrabruje, to je činjenica da u odnosu na prethodnu godinu, ako posmatramo mesec septembar, 10% je manje nezaposlenih žena na tržištu rada. Kako su i moje prethodnice rekle, jako je važno da osnažimo žene i da im pružimo maksimalnu podršku i kada su u pitanju, dakle, preduzetničke aktivnosti. Mislim, neka naša dosadašnja iskustva su pokazala kada god su žene dobro organizovane da rezultati neće izostati. I evo ono što ja verujem da će grad Čačak dati svesrdnu podršku, kompletnu logistiku. Ove aktivnosti podržala je Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji u okviru projekta Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti. Rukovodioci projekta ukazuju da ne smemo zanemariti ni to da je samo 17,3% žena nosilac poljoprivrednog gazdinstva. Prosečna zarada žena je skoro 10.000 dinara niža u odnosu na prosečnu zaradu muškaraca. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Da složite kocku vaših problema, da poboljšate kvalitet življenja, izaberite put koji nema prepreka. Psihijatrija i psihoterapija, Psihoart, Ristović Užice, već 20 godina sa vama. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. Saradnja u oblasti inovacija, razvoja i unapređenja tehnologija, saradnja u oblasti podrške inovativnim start-up idejama i međusobna podrška u promociji aktualnih programa samo su deo memoranduma o poslovno-tehničkoj saradnji koji će uskoro, kako je najavljeno, potpisati predstavnici Naučno-tehnološkog parka Čačka i opštine Priboj, odnosno regionalnog inovacionog start-up centra u Priboju. Izgrađen sredstvima Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj Vlade Republike Srbije i opštine Priboj, regionalni inovacioni startup centar u Priboju počeo je sa radom u maju prošle godine. Raspolaže moderno opremljenim i funkcionalnim prostorom od 550 kvadrata sa 25 radnih jedinica, konferencijskom salom od 60 mesta, manjim salima za sastanke, što ga svrstava u red opremljenijih startup centara u našoj zemlji. Regionalni inovacioni startup centar u Priboju posle javnog poziva ovog proleća ima i svoje prve korisnike, a da bi u njemu zaživele brojne inovativne i preduzetničke ideje, neophodna je saradnja kako sa privredom i preduzetnicima, tako i sa IT sektorom i srodnim organizacijama. U Priboju je prošle nedelje boravila delegacija Naučno-tehnološkog parka Čačak koji postoji 10 godina i u okviru koga već 2 godine uspešno radi startup centar. Razgovaralo se o dosadašnjim iskustvima u radu ove dve institucije, prepoznavanju inovativnih ideja i njihovoj realizaciji, ali i o budućim zajedničkim koracima. U narednom periodu biće potpisan memorandum o saradnji.
nadamo se da će nam oni prenijeti svoje iskustva, pošto imaju mnogo više iskustva u radu start-up kompanija i uopšte inovacijnog preduzetništva. Ministarstvo inovacije nastavit će da pruža podršku radu inovacijnih start-up centara, tako da se nadamo da će u Pribojskom start-up centru u budućnosti biti mnogo start-up kompanija. Da ćemo moći iskoristiti neke ideje i procese kao što ste uradili u Čačku? Da, naravno, već smo bili kod njih u posjeti, vidjeli smo kako oni to rade i dosta imaju pozitivnih iskustava koja treba prenesemo kod nas u start-up centar. Dosadašnjom saradnjom sa Startup centrom u Priboju zadovoljni su i predstavnici Čačanskog naučno-tehnološkog parka i veruju da svaki kontakt, svaki razgovor i svaki novi susret doprinese širenju poslovnih vidika. Danas smo tu našu saradnju i kontakte proširili i ojačali naše veze koje nam stvaraju temelje za pokretanje novih projekata i nove saradnje. Nadam se da ćemo u buduće imati i konkretnih predloga za saradnju. Mi smo već sada započeli određene teme i predložili kakvi su naredni koraci u stvari za uspostavljanje saradnje i na tome ćemo dalje raditi. S obzirom da start-up centri i naučno-tehnološki parkovi usko sarađuju sa privredom, gosti iz Čačka posetili su i industrijske parkove i slobodnu zonu Priboj, kao i pogon požeške kompanije Inmold, koja dosta ulaže u kadrove, njihovu edukaciju i dualno obrazovanje mladih. Naučno-tehnološki park u Čačku već je prepoznat u ovom delu Srbije, a sa start-up centrom u Priboju slede i konkretni projekti. Buduća saradnja je moguća kroz konkretne projekte, kroz jedan program koji pokreće naša država uz podršku aktivnih naučno-tehnoloških parkova u našoj zemlji. To je projekat Tehnopark Srbija 2, program za podršku startupima kroz konkretne grantove, kroz konkretno mentorstvo, kroz mogućnosti za dalji razvoj. Upravo je to jedan od konkretnih koraka za dalju saradnju i povezivanje naučno-tehnološkog parka u Čačku, opštine Priboj i svih drugih centara koji u našoj regiji se razvije. Pored saradnje na realizaciji državnih projekata, formiranju i umrežavanju start-up kompanija, dve delegacije dogovorile su i prve međusobne konkretne mini projekte od start-up kampova, za što po njihovim rečima Priboj ima sve uslove, do edukativnih radionica za mlade koji imaju svoje ideje, ali ne znaju kako da ih realizuju, do promotivnih aktivnosti, odnosno prezentovanja već uspešnih start-up kompanija. Nakon uspešno sprovedenog prvog konkursa za započinjanje poslovanja putem start-up projekata, Inovacioni biznis centar opštine Čajetina raspisao je novi konkurs ovoga puta za osnivanje start-up preduzeća u oblasti turizma. Konkurs je otvoren do 11. oktobra. Opština Čajetina je za 2021. godinu opredelila 4 miliona dinara za podršku start-up preduzećima, odnosno početnicima u privredi, a na konkurs koji je Inovacioni biznis centar Zlatibor raspisao u avgustu ove godine javilo se 9 zainteresovanih. Jedno od tih 9 prijavljenih nije ispunjavalo uslove, a jedno je međuvremeno odustalo, tako da imamo 7 novih preduzeća koja su osnovana na teritoriji opštine Čajetina. To su preduzeća od jednog zaposlenog i vrlo su različitog karaktera, jer je takav naš prvi konkurs bio da mogu praktično da apliciraju svi oni koji žele da započnu svoj neki posao bez obzira iz koje oblasti. 27. septembra raspisan je i drugi konkurs, ovoga puta za buduće preduzetnike koji će se baviti poslovima u oblasti turizma. Sredstva u iznosu od 1.143.541 dinar namenjena su kao financijski podsticaj za 3 početnika pri osnivanju novih preduzeća koji će također imati mogućnost korišćenja kancelarijskog prostora i opreme u biznis inkubatoru Startup centra Inovacionog biznis centra uz obezbeđene knjigovodstvene i pravne usluge. Ovaj konkurs koji smo raspisali je donekle drugačiji od prvog konkursa koji je bio u avgustu i on se odnosi na unapređenje i osnivanje firmi koja će se baviti unapređenjem posjedovanja u turizmu, to znači osnivanje turističkih agencija, preduzeća koja će se baviti kreativnim industrijama, animacija u sportu, u turizmu i tome slično. I mi ćemo staviti u kriterijume da se jako puno boduje
inovacija na kojoj će se bazirati funkcionisanje tog preduzeća. Konkurs je raspisan 27. septembra i traje do 11. oktobra. 11. oktobra je zaključni dan i svi oni koji žele da se prijave na konkurs, a to su oni ljudi koji su nezaposleni, ali koji imaju dobru ili solidnu ideju da i nadu da, i veru da će uspjeti u svom novom poslu. Prijave na konkurs za potrebnom dokumentacijom mogu se dostaviti elektronskom poštom na adresu office@ibczlatibor.rs ili lično na adresu Inovacioni biznis centar Zlatibor DOO Miladina Pećinara 2 Zlatibor sa naznakom prijava za startup konkurs. Više o uslovima konkursa zainteresovani mogu saznati i na sajtu opštine Čajetina. U organizaciji Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Instituta za primjenu nauke u poljoprivredi na Zlatiboru je održana edukacija za poljoprivredne proizvođače za modul 9, proizvodnja, prerada i promet malih količina animalnog porekla na poljoprivrednim gazdinstvima. Domaćini ovog predavanja i obuke za poljoprivredna gazdinstva Zlatiborskog kraja bili su mlekara Naša Zlatka i gazdinstvo Zarić iz Mačkata. Obuke na terenu za modul 9 zamišljene su kao pokazna radionice u okviru kojih se proizvođači upoznaju sa objektima, opremom i priborom, tehnologijom proizvodnje, načinom obezbeđenja kvaliteta i bezbednosti, pakovanjem i deklarisanjem proizvoda od mleka i mesa. Ja bih rekao pre svega da smo mi kao Naša Zlatka i kao Eko Agrar zadovoljni što smo prepoznati od strane Instituta za primjenu nauke o poljoprivredi kao dobar saradnik. Ovo je primjer dobre prakse, ta kooperantnost, odnosno ti proizvođači sa naših pozicija koji daju kvalitetno mlijeko za preradu ovdje, poslužili su kao dobar primjer ljudima koji rade u stručnim službama širom Srbije da vide kako to može da funkcioniše. S druge strane, nevezano za mlijeko, a vezano za prerađevine od mesa, gospodin Zarić, koga ćete posjetiti, je svakako reprezent svoje robe na pravi način i zaslužio je da se nađe u ovoj priči, a opet izabran od strane stručnih službi i instituta. Predavač na edukaciji koja se nastavlja na teorijski deo održan ovog proleća bio je dr. Predrag Puđa, profesor Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Danas smo došli ovdje u ovu mlekaru da u praktičnom smislu realizujemo taj deo edukacije koji bi savjetodavcima direktno u praksi pokazao kako se prerađuju male količine mlijeka u jednoj ovakvoj mlekari. Ovo je zanatski način rada koji na pravi način oslikava ono o čemu smo i govorili u teorijskoj edukaciji. Ovom prilikom edukacija je sprovedena u mlekari Naša Zlatka i na gazdinstvu Zarić, jedinoj pršutari u Srbiji koja ima degustacionu salu. Razmenili smo mišljenja, razmišljali smo i pričali o proizvodnji njihovoj, našoj. Što se tiče i standarda i svega koje primenjujemo, vi to primenjujemo već ima nekih 14-15 godina u našoj proizvodnji, ali smo saznali neke nove stvari od njih, oni od nas i pokušavamo da to uskladimo, da uklopimo, da funkcioniše kako treba. Mi se uvek rado odazovemo da budemo domaćini ovakvim skupovima, jer je to od velikog značaja za nas. Uvek razmenimo neka iskustva, dobijemo neke nove ideje, tako da je svaka poseta od velikog značaja. Najveći problem srpske poljoprivrede je što se uglavnom prodaju sirovine i što najveći broj poljoprivrednih gazdinstava nije konkurentan. Sa ovim proizvodima sa dodatom vrednošću, kao što su tradicionalni proizvodi od mlijeka i mesa, može se i tekako doprinijeti da poljoprivrednici svoje proizvode plasiraju po višim cenama. Želja nam je da u što više poljoprivrednih gazdinstava se dobiju proizvodi sa dodatom vrednošću. Zlatibor je jedan eklatantan dobar primjer baš zbog razvijenog turizma, na koji način se ti proizvodi, znači, ili prodaju na samom gazdinstvu ili na lokalnim pijacama ili u hotelima, restoranima, odnosno nalaze mesto do onih koji znaju da cene. Ovaj edukativni modul je razvijen kao odgovor na realnu potrebu da se dodavanjem vrednosti proizvodima životinskog porekla, mlijeka i mesa kroz proces prerade dođe do povećanja profitabilnosti i konkurentnosti poljoprivrednih gazdinstava i celokupne stočarske proizvodnje u Srbiji. Sa Zlatibora još jedna priča. Zlatiborsko selo Gostilje jedan je od tri kandidata za izbor najlepšeg i najboljeg turističkog sela sveta. Konkurs za najbolje turističko selo raspisala je Svjetska turistička organizacija Ujedinjenih nacija i svaka zemlja članica imala je pravo da kandiduje tri sela.
Nakon zasedanja Nacionalne komisije Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije, odlučeno je da će Srbiju na ovom konkursu predstavljati Zlatiborsko selo Gostilje uz Mokru Goru i Tršić. Kada na pretraživaču potražite selo Gostilje, dobit ćete osnovne informacije. Gostilje se nalazi u neposrednoj blizini Zlatibora. Udaljeno je 250 km od Beograda, 30 km od Užica i oko 20 km od samog centra Zlatibora. A tu su i neki drugi podaci koji mogu važiti za većinu srpskih planinskih sela. Ono što ga izdvaja jeste neobičan vodopad koji je najatraktivnija hidrološka vrednost Zlatibora, kao i dragoceni izvor pijaće vode sa kojeg se flašira Zlatibor voda. Zbog toga se, kao i zbog drugih posebnosti, turistička organizacija Zlatibor na poziv da učestvuje u konkursu i kandiduje jedno selo Čajetinske opštine odlučila za njega. Pre svega smatramo da selo Gostilje je primjer dobre prakse kako pametna i nekako strateška ulaganja, pre svega opštine Čajetina, turističke organizacije Zlatibora, ali i aktivnosti rada turističkog udruženja Gostilje na destinaciji mogu da naprede pre svega život lokalnog stanovništva. A u prilog tome ide i činjenica da naš taj zapravo turistički lokalitet najizraženiji i najposećeniji u tom selu, to je vodopad u selu Gostilje, godišnje poseti blizu 100.000 posetilaca, otvaraju se novi smeštajni kapaciteti, otvaraju se novi mikroturistički lokaliteti koji privlače turiste u ovo selo. Tu je rodna kuća Dimitrija Tucovića, završava se i crkva u centru sela koja se nalazi zapravo nedaleko od centra sela Gostilje, što sve doprinosi boljoj turističkoj ponudi. Pored toga otvaraju se novi objekti, ugostiteljski objekti, pre svega novi restorani. Gosti koji tamo odu mogu da uživaju zaista kvalitetnim zalogajima, pre svega pastrmke koja se tu nudi na meniju, po čemu je selo Gostilje još poznato. Otvaraju se novi smještajni kapaciteti, što je jako važno za opstanak mladih pre svega na selu, kategorišu se nova seoska turistička domaćinstva, imamo i određeni turistički promet koji se povećava iz godine u godinu, tako da su to sve bili preduslovi i razlozi zbog čega smo se mi odlučili da kandidujemo selo Gostilje. Ono što još izdvaja Gostilje od drugih ponuđenih destinacija jeste pre svega blizina Zlatibora kao najposećenijeg planinskog turističkog centra u Srbiji, a tome doprinose i dobra putna infrastruktura i specifičnost lokacije na koju se može stići sa tri strane i usput se videti i druge atraktivne lokacije kao što su Sirogojno, Ljubiš, Stopića, Pećina. Ušuškano u okrilju planine, Gostilje pruža mnogo toga, ali je najbolje u njega jednostavno doći i u to se uveriti. Pobedilo ili ne, ovo selo nije izgubljeni brigadun, jer će uvek biti tu da vas spremno dočeka. I za kraj pregleda aktuelnih privrednih dešavanja u Moravičkom i Zlatiborskom okrugu, vodimo vas u ona za mnoge nostalgična, dobra, stara vremena, one Jugoslavije. U organizaciji Etno udruženja Zavičaj i Etnoparka Terzića Avlija u Užicu je održana druga po redu fićijada Fićom kroz sela. Prva Fića, inače nekada najpopularniji jugoslovenski automobil, sišao je sa proizvodnih traka fabrike u Kragujevcu 1955. godine, a posljednji model proizveden je 1985. Fića je bio i ostao simbol jugoslovenske autoindustrije i posleratnog industrijskog razvoja ove države. Oko 50 vlasnika Zastave 750 i svih krajeva SFRJ dovezli su svoje Fiće i u Užice. U organizaciji Etno udruženja Zavičaj i Etnoparka Terzića Avlija u Užicu je održana druga po redu fićijada Fićom kroz sela. Prvi Fića, nekada najpopularniji jugoslovenski automobil, sišao je sa proizvodnih traka fabrike u Kragujevcu 1955. godine, a poslednji model proizveden 1985. Fiće je bio i ostao simbol jugoslovenske autoindustrije i posleratnog industrijskog razvoja zemlje. Oko 50 vlasnika Zastave 750 i svih krajeva SFRJ dovezli su svoje Fiće i u Užice. Jedna pored druge parkirale su se Fića koja je prevalila najduži put do Užica, čak iz Austrije, i jedna najstarija proizvedena daleke 1965. godine. Sa ovim Fićom sam došao iz Austrije. Znači 1100 km su otprilike prešao se Fića. Pa boga mi, 1100 km jeste bilo teško. U Banja Luci sam napravio jednu pauzu, otprilike nekih 3-4-5 sati, onda sam krenuo sinoć u 8:30, ovdje sam jutro došao, bilo negdje 5 sati izutra. Ove Fiće 77. godište,
Prije otprilike, znači ove godine sam prešao, evo dok sam došao do ovde, otprilike nekih 4800 km, dok se vratim, znači za Austriju bit će to i preko 5. Prije nekih otprilike mjesec i po dana sam malo osvježio motor nakon nekih možda 6-7 godina, tako da nemam, eto imam neku sreću da nema nikih problema s njim. Nigdje me nije ostavio na putu, znači za ovo vremena od 2010. godine posjedim ovog Fiću, znači nigdje mi nije stao. Dobro, nemamo elektronike, ali izdržalo je sve što treba. Fića je gazi, kao što možete da vidite, ovo su sve primjerci koji su izuzetno lepi i upotrebljivi, veoma. Pa on je 1965. godine proizveden, ja ga vozim već 18 godina i to ima na skupu, mislim da je godinu dana mlađi jedan, 66. godište, eto, to je to, mi smo tu najstariji. Pre tačno 10 godina srpski vozači na Beogradskom sajmu proglasili su Fiću za automobil veka i milenijuma. Fića se voli, ostalo se vozi, parola je sa kojom su vlasnici Fića došli i u Užice. Od 2010. posjedam ovog Fiću, imam 9 komada, imam kontraše 63. godište, imam zadnji model 85. godište i imam dva sina, jedan je mlađi koji je isto nostalgičar, znači ovo sve ostaje na njemu, a ne postoji ta cijena za koju bi se ja mogla prodati. Ima li interesanata za vaš? Interesanata ima mnogo, znači prilike mjesec i pol dana sam u Austriji našao za brisačem, broj telefona i da se javim čovjeku, bio je zainteresovan, ali... Koja je najviša cena koju su vam davali za to? Ako smijem da kažem, 17.500 eura da bi vozili. U Njemačkoj, otprilike prije nekih 6-7 godina. Prodaja nikad nije bila u pitanju, dovedena u pitanje. Naravno, ne bih ga prodao nikada. To je neizmjerna ljubav koja se stvorila, eto, punih 18 godina je to moj auto i posećujem skupove od 2005. godine i tako je to eto išlo postepeno. Sređivanje motora, limarije, to je sve iziskivalo mnogo vremena, mnogo truda. Nešto sam ja sam radio, nešto su drugi, limariju mi je radio jedan prijatelj, tako da dugo vremena je bilo potrebno, ali se isplatilo na kraju. Šta Fiću čini osobenim? Njegova izdržljivost, to je neuništiv auto, eto, to bi, prva mi misao na to vodi. Kako da vam kažem, to mi je član porodice, ne mogu da vam drugim rečima opišem to. Fićijada u Užicu, Fićom kroz sela, organizuje se po drugi put i poklon je etno udruženja Zavičaj Užičanima i Užicu za Dan grada. Tako da je ovo jedinstven način da prikupimo nekada nacionalna vozila koja su bila poznata širom bivše Jugoslavije, da ih skupimo na jednom mestu, da naši sugrađani mogu da pogledaju modele koje su stvarno vredne pažnje, što možete i sami da se uverite. Ima ih iz bivših Jugoslavija, iz bivše Jugoslavije, tako da sa svih strana. Etno udruženje Zavičaj iz Laku se organizuje mnogo toga lepog što ovom gradu iz Laku si uopšte donosi samo udruženje i deca koja u njemu odrastaju, koja izrastaju u mnogo dobre ljude, oni se predivno druže i mi sa njima koji smo tu u toj nekoj podršci i veteranskom ansamblu udruženja, ali prosto je lepo kada organizujete ljude na bilo koji način, da se danas nešto lepo desi, da ovde bude puno ljudi na trgu. Verujte, dok smo čekali da Fiće stignu iz Lakuse, tu je bilo vrlo malo, tu po baštama je sedelo par ljudi i onda se odjednom puno ljudi tu stvorilo da svi isprate ovo i da nam svi na današnji dan bude lep, a i vreme nam ide na ruku, tako da smo svi veoma, veoma zadovoljni. Fiće je bio i ostao simbol jugoslovenske autoindustrije, ali i simbol zemlje koje više nema. Fiće je postao nacionalna klasa, Fiće je bio službeno vozilo policije, hitne pomoći i drugih državnih službi. Danas gotovo nezamislivo, Fića je svojevremeno bio najčešći automobil prosečne jugoslovenske četvoročlane porodice sa kojom se putovalo po toj velikoj državi, ali i u inostranstvo. O aktuelnim privrednim dešavanjima u Moravičkom i Zlatiborskom okrugu govorit ćemo u Resursu i narednog ponedeljka od 21 sat. Do gledanja.